Imam Ibnul Munzir kaže da Imam Malik nije ograničavao po pitanju tekbira, da je smatrao da se općenito donosi tekbir. Imam Ahmed isto kaže da je ovdje polje, da je ovo široko, kako god tekbir da se donosi, da može proći, jer nije došla sama kakvoća u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallame, i tako je spomenuo Imam Ibnul Arabi el Maliki i podržao ga je autor Imam el Kurtubi, da se donose općenito, znači tekbiri na Bajram. Kako god čovjek kada bi donosio tekbire na bilo koji način kako želi i veličao Allaha, nije pogriješio. Jer sama kakvoća nije došla. Iako, ako bi išli u detalje, onda bi najpreće bilo da slijedimo ono što je prenešeno od ashaba. I nema sumnje da su ashabi najučenija generacija, da su prisustvovali s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na bajramima. I ono što je bilo u njihovo vrijeme, nema sumnje da je ispravnije od vremena koje i od vremena koje dolaze nakon njih. Pa je uputa ashaba bolja od drugih u kom slučaju, ko će mi kazati? Kad nema dokaza. Tako je, baš tako. Kad nema dokaza. Nije u vezi s tim došao dokaz, imaju različita mišljenja, uputa ashaba je bolja od drugih. A uputa Ebu Bekra i Omara je bolja od upute drugih ashaba, ako nema dokaza. Govorimo u pitanjima gdje nema jasnog dokaza iz kitaba i sunneta. Rekao Ebu Bekri i Omer kazali jedno, ostali nekoliko sahaba kazali drugačije. Ebu Bekri i Omer su preči da se njihovo mišljenje prihvati. Jer ne možeš, ni na osnovu čega šta, preferirati jedno mišljenje drugim. Ali su Ebu Bekri i Omer upućeniji od drugih. A Ebu Bekri je bolji od Omara. Radijallahu ta'ala anhum ajma'in. I zato kad bi se razišli Ebu Bekri i Omer, a ni jedan ni drugi nemaju dokaza, i jedno i drugo je moguće, preče slijedi Ebu Bekra. Došlo je od Ibn Mesuda kod Ibn Šejbe s vjerodostojnim lancem prenosilaca da bi na Bajram govorio Allahu ekbar, Allahu ekbar, la ilaha illallah, Allahu ekbar, Allahu ekbar, walillahi alhamd. A došlo je kod imama Al-Bayhaqija sa vjerodostojnim lancem od Ibn Abbasa da je govorio Allahu ekbar, Allahu ekbar, Allahu ekbar, walillahi alhamd, Allahu ekbar, wa ajal, Allahu ekbaru ala ma hedana. To su od tekbira od ashaba. I njih je preče praktikovati nego druge. Međutim, nije se ograničilo, znači Kur'an to nije ograničio, niti je došlo u sunnetu poslanika, sa posebna kakvoća, pa kako god da se čini, ali kažemo, najpreče bi bilo slijediti kako su ashabi veličali uzvišenog Allaha azza wa džel na Bajram.